prva pobjeda za Crna Gora v Skopje. Evo, tvoj komentar postavio 60 minuti sa Romanija. Pa stvarno sam preponosna na čitavu ekipu. Bila je utakmica sa slom živaca do posljednje sekunde. Mislim, stvarno smo zaslužno smo slavili, znali smo da će biti teško. Znamo da i Rumunija također dosta želi da nas pobjedi i da se osveti sa te kvalifikacije za olimpijske igre. Ali stvarno, hvala Crnoj Gori, hvala svim navijačima. Ovo je velika stvar za Crnu Goru i za sve nas i eto, idemo u Ljubljanu. Уште малку останува до полуфинале, треба Франција да се поклопат некои резултати. Имавте добар почеток на надпреварот, потоа се брати Романија. Во тие минути игравте најдобро кога се кршеше резултатот 5 гола, од кои што повеќето кога требаше највеќе. Pa da, Rumunija je ekipa koja se nikada ne predaje i Kristina Njago je potvrdila još jedno zašto je jedna od najboljih igračica svijeta, tako da ona je bila možda i najveći problem, znali smo, ali smo mislili, kalkulisali u nekim situacijama, ali što je najbitnije, pobjeda je tu. Sad moramo što prije se posvetimo i Holandiji i da vidimo da se što bolje pripremimo i da ispravimo greške iz ovog prethodnog meča. Денеска можеби ќе знаете дека сте во полуфиналето, што значи тоа за Црна Гора? To je velika stvar. Od 2014. Crna Gora nije uspjela da se bori za medalju. Došao je taj dan, ja sam 2014. bila također u timu, ali nisam toliko igrala. Mogu reći da sam stvarno preponosna i da je velika stvar za Crnu Goru.